Jedna od najboljih kickbokserki Bosne i Hercegovine Sarajka Merima Bašić osvojila je zlatnu medalju na 22. svjetskom kupu u kickboksu u Budimpešti. Na ovom takmičenju učestvovalo je više od 30 zemalja i 2000 takmičara, a Merima Bašić je u disciplini low kick do 60 kg osvojila prvo mjesto i zlatnu medalju za Bosnu i Hercegovinu. Najteži dio za mene kao borca, a vjerujem i za sve koji se bave ovim sportom, je najteži put do ringa, jer zapravo najveće poteškoće imate na pripremama. U ringu samo pokažete ono što ste naučili i ono što ste radili u proteklom periodu. To je nekako cilj svakog borca zapravo, da osvoji zlato na bilo kojem svjetskom kupu, evropskom takmičenju, svjetskom. Tako da zaista mogu da kažem da sam ponosna. Nakon svjetskog prvenstva Merima nastavlja sa intenzivnim treninzima. Predstoji joj svjetski kup u Rusiji, a nakon njega europsko prvenstvo u oktobru. Do sada ne znam da je neko od takmičara iz Bosne i Hercegovine učestvovao na tom kupu. Mi imamo plan da učestvujemo, bit će sigurno teško s obzirom da Rusi zaista kao kickbokseri drže neki sami vrh u takmičenjima, tako da će konkurencija biti, ja mislim, najjača nego i na jednom prvenstvu. Ali s obzirom da radimo, želimo da imamo planove, imamo ciljeve koji su u samom vrhu. Merima je svoj život posvetila treningu, a sa našim čitateljima je podijelila i koji je to put do uspjeha. Morate imati minimalno 2 treninga dnevno, morate kombinirati, tako reći, razne vrste sportova, trčanje, to je atletika, tegovi, eksplozivnost, snaga, kondicija, sparing, jako puno toga se mora nekako zajedno uklopiti da biste izašli nekako na takmičenje jako dobro i kvalitetno spremljeni, da biste uopće mogli ući u ring. Mogla bih da kažem da me najviše motiviraju oni koji negoduju i oni koji kritikuju. Jer ja apsolutno nemam nikakve sumnje u sebe i znam da ne samo ja, nego svako ko želi nešto dovoljno jako, to može, ali sigurno.